Svako sedmo dete školskog uzrasta u Srbiji oboli od nekog oblika astme, u 88 slučajeva ona je alergijskog tipa. Na Svetski dan borbe protiv ove bolesti lekari podsjećaju da astmatičari moraju da nauče da kontrolišu svoju bolest kao i okruženje u kojem se nalaze. Neophodno je da se redovno koristi terapija, postoji terapija održavanja koja se uzima obično dva puta dnevno i terapija za brzo otklanjanje tegoba. Oboleli od astme mogu imati sasvim normalan život, a deca sa ovom bolešću mogu se razvijati istovetno kao i njihovi vršnjaci, kaže dr. Jovanović. Mogu da se bave svim fizičkim aktivnostima, mogu da se bave sportom, nema potrebe za ograničavanjem njihovog rasta i razvoja. Znači, čak šta više, pojedini olimpijski šampioni su uz redovno uzimanje terapije bolovali od astme, ali su usput se bavili fizičkom aktivnošću i postizali olimpijske rezultate. Astma je, podsjećamo, hronična upala disajnih puteva koja izaziva neprijatno stezanje u grudima i teškoće pri disanju. Važno je otkriti je na vreme jer ukoliko se zapostavi, obično prelazi u teži oblik.